Poštovana braćo i sestre, poštovane Sandžaklije i Sandžaklijke, poštovani predstavnici sandžačkih opština i gradova, poštovani predstavnici centralne vlasti Republike Srbije, eselamu alaikum. U ime stranke Pravde i pomirenja sam čestitao dan Sandžaka riječima rahmetli akademika muftije Muamera Zukorlića. Mi ovdje u Sandžaku nemamo tradiciju nejedinstva. To znači da je nejedinstvo kod nas strano tijelo, da su razilaženja i razlike nešto što nama ne pripada. Nešto što nam je podvaljeno, a organizam koji nema snage da se izbori sa stranim tijelom, rizikuje da se razboli. Ovo nam je prvi dan Sandžaka bez njega. Vi svi osjećate koliko je teško sjedeti na tim svojim mjestima i gledati ispred sebe, a da on nije tu. Šta mislite koliko je teško stojat na ovom mjestu? Prije 3 godine se on na dan Sandžaka obratio sa ovog mjesta i donio jedan muštuluk sa radošću, obavijestio prisutne da je ova zgrada u kojoj se sada nalazimo vraćena legalno, legitimnoj islamskoj zajednici kao vakuf. I znate da je tada zbog radosti što je nakon 60 godina nepravde postigao pravdu svojim zalaganjem u Beogradu, pustio suze. Tim činom je on ukrasio dan Sandžaka i podigao vrijednost danu Sandžaka. Ja se nadam da će jednog dana dan Sandžaka postati dan jedinstva Bošnjaka Sandžaka. November 1943. godine je dan kada je osnovano Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Sandžaka. Narodna vlast na teritoriji Sandžaka, na čelu s predsjednikom Sretenom Vukosavljevićem, Srbinom iz Prijepolja, i potpredsjednikom muftijom Muratom Šećeragićem, Bošnjakom iz Pljevalja. Od tog trenutka pa nadalje, taj dan je dio identiteta našeg prostora i naroda koji žive na ovom prostoru. Želim naglasiti da je Sandžak kao historijska regija koja ima sve elemente i puno pravo da postane prekogranična evropska regija, dio programa Stranke Pravde i pomirenja. Status Sandžaka se može riješiti u skladu sa ustavima Republike Srbije i Republike Crne Gore.
Međutim, želim naglasiti da taj proces zahtijeva određene korake koji se trebaju proći, određen stepen sazrijevanja na više nivoa. Prvi je stepen sazrijevanja kod pojedinaca. Mi kao pojedinci, svako od nas, trebamo prihvatiti tu ideju kao nešto što je normalno, prihvatljivo i ne samo to, nego i obavezno za budućnost ovog prostora. Kada pojedinci budu to prihvatili u svom srcu i bude sve više pojedinaca i bude nas najviše, tada će političari i političke partije koje budu vladale opštinama sjevernog i južnog Sandžaka tu ideju sprovesti na terenu. Svjesni da je ona prije svega važna za stabilnost i mir na ovom prostoru. Da je ona važna za ekonomski razvoj ovog prostora. Sandžak je jedan od najsiromašnijih dijelova Balkana. I iz tog razloga je jako važno da centralne vlasti u Beogradu i u Podgorici shvate da ideja prekogranične evropske regije je nešto što je u njihovom interesu. Je nešto što je evropska tekovina. U Evropi ima preko 50 prekograničnih evropskih regija i one su faktor stabilnosti, faktor mira i faktor prosperiteta. Želim nešto poručiti Bošnjacima. Sandžak nije nešto što pripada samo Bošnjacima. O Sandžaku su pisali i pjevali i pripadnici drugih naroda, a posebno pripadnici srpskog naroda. Iz tog razloga ću ovaj govor završiti riječima prvog i posljednjeg predsjednika Sandžaka, gospodina Sretena Vukosavljevića, koji je objavio u listu Sandžak. Poruka je bila upućena nama, Bošnjacima, a ona glasi: ali muslimani trebaju da imaju na umu, niko ne može sva svoja prava očuvati u potpunosti ako nije svjestan tih prava. Ako ne osjeća da ih zaslužuje, da mu nisu darovana. Ako ne može da čuva i brani svoja prava, uvijek će se naći neko, makar susjed njegov, da mu ih nagriza i krnji. Hvala vam. Selam aleikum.